Dobroveče, pratite centralnu informativnu emisiju Dan, slede najznačajnije informacije. Raspisan javni poziv za nabavku novih mašina u poljoprivrednim gazdinstvima. Poljoprivredno gazdinstvo Gojkovića iz Donje Vrbave jedno od uspešnijih na području opštine. Prema rečima meteorologa i sutra nas očekuje slično vreme, jutro hladno i maglovito. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne poljoprivredne proizvodnje u stočarstvu za 2024. godinu. Ukupna raspoloživa sredstva po ovom pozivu su 200 miliona dinara, a najviši ukupni iznos podsticaja koji korisnik može da ostvari po zahtevu za jednu kalendarsku godinu je 1,5 miliona dinara. Kako se navodi u pozivu, zahtevi se podnose do 2. novembra preko platforme e-Agrar, odnosno portala e-Podsticaji. Poslednjih godina na području opštine Gornji Milanovac primetan je sve veći broj poljoprivrednih gazdinstava koje se bave stočarstvom. Kao jedan od uspešnijih primera izdvaja se gazdinstvo Gojkovića iz Donje Vrbave. Poljoprivredno gazdinstvo porodice Gojković jedno je od uspešnijih na području Milanovačke opštine. U poslove na imanju uključeni su svi članovi porodice, a sa domaćinom Borivojem Gojkovićem, koji se već 20 godina bavi stočarstvom, razgovarali smo o tome kako izgleda jedan radni dan na imanju. Radni dan počinje izutra od 7:30, 8, u 6 sati dolazi mlekađe, posle toga ima neki jutarnji obavez oko doručka i tako, posle toga krećemo muža, što je najvažnije, i ostalo hranjene, to traje sve negde do 10 sati, posle toga idu neki drugi poljoprivredni radovi, jedno uvek ostaje kući da bude tu dodavanje hrane oko 1 sat, 2 i nagledanje celokupnog stanja. Posle toga opet idemo dalje na neke radove, kao sad što nailazi na primjer sezona i oko đubreta i sejanja, pripreme, spremanje drva. Mi smo imali i jesenas dosta oko kupljenja šljiva i tako tog voća malo. Tako da uglavnom radimo sve što priroda daje i mi to pokušavamo da skupimo da bih nešto zaradili, da nam nešto ostane. Ali najvažnije je taj deo oko krava, muzara, mleka i to bikova. Borivojev sin Dušan odlučio je da ostane na imanju svog oca i da se bavi poljoprivredom. On je se i opredelio da bude poljoprivrednik, skoro i napustio posao. Jeste vi podržali tu njegovu ideju? Pa ja nisam do skoro podržavao, međutim, s obzirom kako se letos mučio, odlazio nespreman na posao, teško stiže da odradi i tamo. Tamo su nezahvalni poslodavci, ovde su nezahvalne životinje koje čekaju njega. Mi, tu ima stvari koje ja ne mogu da odradim, ja ne radim sa traktorom, mogu da vozim, ali ne radim. To on prenosi bale, on priprema, on melje, on sve. Tako da je to veliki obim posla koji on preko dana ima. Subvencije su iskoristili za kupovinu novog traktora i drugih manjih poljoprivrednih mašina koje u mnogome olakšavaju rad na njivi. Zahvaljujući i lokalnoj upravi kupuješ mašine, oni su podigli dosta dobro fond i uglavnom daju. I redovno se to isplaćuje, znači i jednu i drugu mašinu, sve što smo kupili, sve je to išlo preko njih. Tako da smo uz pomoć njihovu došli do novog traktora i tako i jakog. I nema, ne možeš da radiš poljoprivredu, ni stočarstvo, bez novih mašina i jakih mašina. Na imanju trenutno imaju 12 krava i 10 junica, a u planu je i proširenje stočnog fonda. Dole imamo već
5-6 junica vamo, imamo 5-6 tamo u drugom boksu koje već iduće godine, znači treba da stigne 10 krava na ovo domaćinstvo koje će biti kao junice do godine i očekujemo već da bude i muznih grla tad u tom periodu. Stočarstvo nije nimalo lak posao, ali se u zajednički trud i rad cele porodice sve postiže. Akcionarsko društvo Elektroprivrede Srbije objavilo je konkurs za stipendiranje studenata tehničkih fakulteta na osnovu kojeg će biti dodeljene stipendije u iznosu od 35.000 dinara mesečno studentima završne godine osnovnih studija i studentima koji prvi put upisuju master studije. Dodeljuje se 30 stipendija studentima tehničkih fakulteta, elektrotehničkog, mašinskog, građevinskog i rudarskog geološkog fakulteta. Ugovor o stipendiranju podrazumeva mogućnost za obavljanje stručne prakse kao i mogućnost zaposlenja po okončanju studija, poručuju iz Elektroprivrede. Za studente završnih godina osnovnih studija potrebno je da njihova prosečna ocena bude najmanje 8, a za studente master studija prosečna ocena tokom prvog stepena studija trebalo bi da iznosi najmanje 8. U toku su prijave studenata na konkurs za dodelu studentskih stipendija za nedostajuća zanimanja, koji je ove godine raspisalo Ministarstvo prosvete, a ovogodišnja stipendija ima rekordan iznos 19.800 dinara. Konkurs traje do 31. oktobra, a stipendije su predviđene za 250 studenata, a mogu se prijaviti studenti koji studiraju matematiku, biologiju, hemiju, fiziku, pedagoške nauke i jezike, studenti druge i treće godine koji su državljani Srbije i imaju prosečnu ocenu iznad 7,5. Freelanceri u Srbiji imaju rok do 30. oktobra da predaju poresku prijavu i plate porez za treći kvartal 2024. godine. Prijava prihoda freelancera za treći kvartal ove godine počela je 1. oktobra. Poreska prijava se podnosi elektronskim putem. Na današnji dan pre 83 godine u Kragujevačkim šumaricama streljano je oko 3000 nedužnih građana, među kojima je bilo i oko 300 đaka i nastavnika. U Srbiji se 21. oktobar obeležava kao dan sećanja na srpske žrtve u Drugom svetskom ratu. Streljanje u Kragujevcu 21. oktobra 1941. godine jedan je od najvećih ratnih zločina nemačke vojske u Drugom svetskom ratu na teritoriji bivše Jugoslavije. Spomen park Kragujevački oktobar, u okviru kog je i muzej 21. oktobar, kao i pesma Desanke Maksimović Krvava bajka, čuvaju sećanje na streljane građane. Veliki školski čas kraj spomenika streljanih đaka i profesora održava se od 1971. godine. U okviru projekta Umetnost u funkciji društva slikarka Anka Vukosavljević i slikar Aleksandar Pavlović predstavit će Udruženje Rudnički vidici iz Gornjeg Milanovca. Ovih dana prilikom posete Domu kulture Vojislav Ilić na Rudniku, dok je u izložbenom prostoru ove ustanove bila postavka radova članova Udruženja Rudnički vidici iz Gornjeg Milanovca, iskoristili smo priliku za razgovor sa Ljubišom Stankovićem, predsjednikom pomenutog udruženja. Na predlog naše opštine, Udruženje Rudnički vidici je konkurisao za projekat Umetnost u funkciji društva koji organizuje Ministarstvo kulture, Udruženje likovnih i primjenjenih umetnika Srbije i Američka ambasada. Taj projekat se realizuje u Beogradu, traje godinu dana. Udruženje stvaralaca likovne i primenjene umetnosti i tradicionalnih zanata iz Gornjeg Milanovca predstavljaju slikarka Anka Vukosavljević i Aleksandar Pavlović, slikar, a ujedno i potpredsjednik udruženja. To je zapravo projekat koji obuhvata pre svega obuku u tome kako da se umetnost uključi u društvene tokove. Nama je drago da smo prošli na konkurs za taj projekat, to je samo 30 udruženja i cele Srbije učestvuje u tome. Imat ćemo, zahvaljujući našoj mladoj slikarki Anki, jedan novi kvalitet u društvu, jednu mladog slikarku koja će moći da nam svoje saznanja posle tih godinu dana učestvovanja prenese. A Aleksandra će ići samo da kaže
ono šta smo mi do sada radili, kako smo radili, eto i da predstavi šta to udruženje radi u našem opštini i okruženju. Udruženje Rudnički Vidici može se pohvaliti brojnim aktivnostima koje sprovodi tokom cele godine. Juče je završena likovna kolonija Oktobar na Rudniku na kojoj je učestvovalo 15 slikara, među kojima su pored članova udruženja bili slikari iz drugih krajeva Srbije, kao i slikarka iz Moskve. Dok će u četvrtak 24. oktobra u 18.00 u Domu kulture biti održana prva samostalna izložba Mande Strugarević, čime se završavaju oktobarske aktivnosti Udruženja Rudnički Vidici. U kući kralja Petra I. na Oplencu otvorena je jedinstvena muzejska postavka ličnih predmeta, dnevnika, ratnih knjiga kralja Aleksandra povodom 90 godina od njegove smrti. U kući kralja Petra I. na Oplencu 9. oktobra otvorena je jedinstvena muzejska postavka povodom 90 godina od ubistva kralja Aleksandra. Pored naših standardnih eksponata koje ovde očekuju da vide posetioci koji dolaze iz cijelog svijeta, među kojima je naravno i čuvena tajna večera, nalaze se pretežno lični predmeti kralja Aleksandra kao i lični predmeti kralja Petra, posebno dnevnici koji su upravo otvoreni na onim stranicama kojima je pričao kralj Petar o svom sinu, nasledniku, kralju Aleksandru. Među zaista jednom ekskluzivom možemo da kažemo da se nalazi njegove ratne beležnice koje su otvorene upravo na onim mestima gde je kralj Aleksandar zapisivao mudre izreke naših velikana iz srednjeg veka koje više nisu sačuvane, nažalost, posle bombardovanja 1941. godine u celini, izuzev ovde kod nas, kao i njegove beležnice koje je pisao sve do poslednjeg dana svog života, odnosno do 9. oktobra 1934. godine. Ova jedinstvena kolekcija bit će na Oplencu do marta sledeće godine, do kada će posetioci moći da je vide, a deo predmeta nabavljen je iz raznih krajeva inostranstva i naše države. Pored portreta koje smo pozajmili od Srpske pravoslavne crkve, uspeli smo da u saradnji sa našim poznatim kolekcionarima kao što je Zvonko Marković iz Kragujevca i kolekcionarima iz inostranstva, među kojima je i Nani Poljanac, obezbedimo lične predmete kralja Aleksandra kao i odlikovanje koje je posjedovao kralj Aleksandar u prvom stepenu. Znači, moguće je vidjeti sva naša odlikovanja iz kraljevine Srbije u prvom stepenu, znači Svetog Save prvog stepena, Karađorđeve zvezde sa mačevima i bez mačeva, kao i Belog orla. Među vrednim eksponatima svakako se nalaze i knjige utisaka koje su otvorene 1934. godine pa sve do 1939. godine. Tu se takođe nalazi deo salona kralja Aleksandra, među kojima je i njegova stolica iz njegovog lovačkog dvora. A pored ličnih predmeta kralja Aleksandra na Oplencu je sazidana i spomen bista na prostoru ispod kuće kralja Petra i kralja Aleksandra. Za odabir najboljeg rada izabran je umetnik Nebojša Savović, naš poznati akademski vajar i profesor sa filmom. Sam izbor materijala predstavljao je jedan od poslednjih primeraka kamena sa Venčaca, tako da je kralj Aleksandar činio bista upravo isklesan od istog kamena od koga je sagrađena crkva na Oplencu, dok je granitni monolitni postament urađen iz afričkog granita. Pored ove biste, planirano je uređenje celokupnog prostora, postavljanje klupa i osvetljenje pešačkih staza. Odbojkaši Takova su u subotu u okviru trećeg kola Superlige Srbije izgubili na gostovanju od ekipe Dubočica iz Leskovca rezultatom 3-2. U trećem kolu Prve lige Srbije odbojkašice Takova su u subotu na gostujućem terenu pobedile rezultatom 3-1 ekipu Novog Pazara. U 11. kolu Srpske lige Zapad Takova je u subotu na domaćem terenu pobedilo ekipu Loznica rezultatom 1-0. U 11. kolu Srpske lige Zapad Metalac je u nedelju na gostujućem terenu pobedio rezultatom 2-0 ekipu Jedinstvo Putevi iz Užica. Rukometaši Omladinca su u subotu u okviru 5. kola Prve lige Zapad izgubili na domaćem terenu od ekipe Mačva iz Bogatića rezultatom 27-31. U trećem kolu Prve lige Zapad rukometašice Metalca su u petak u sportskoj hali Breza izgubile od ekipe Metalac iz Kraljeva rezultatom 22-34.
U trećem kolu treće futsal lige Zapad, Metalac Kolorado je u petak na gostovanju odigrao nerešeno 6-6 sa ekipom Argus iz Donje Livadice. U drugom kolu druge regionalne lige Zapad 1A, košarkaši Despota su na domaćem terenu pobedili ekipu Radnički iz Valjeva rezultatom 56-54. U drugom kolu druge regionalne lige Zapad 1B, košarkaši Takova su izgubili na gostovanju od ekipe Sevojno rezultatom 86-83. U subotu i nedelju odigrano deveto kolo Moravičke okružne lige, postignuti su sljedeći rezultati. Slatina Prijevor 3-0, Vujan Kej 6-1, Rudar Slogar 0-0, Brezak Prilike 1-2, Voćar Ovčar 2-1, Devići Ozrem 1-4 i Mladost Jedinstvo 3-1. U subotu i nedelju je odigrano osmo kolo opštinske lige Gornji Milanovac, postignuti su sljedeći rezultati. Velereč 94 Semedraž 2-1, Majdan Šilopaj 2-0, Backovac United Lunjevica 5-0, Donja Vrbava Sparta 4-0, Napredak Takovski Ustanak 9-0, Jablanica Šumadija 3-4 i Omladinac Ozremica 1-3. Prema rečima meteorologa, utorak nakon hladnog i maglovitog jutra očekuje nas sunčano vreme uz slabi i umeren jugoistočni vetar. Najniža temperatura od -2 do -8, a najviša dnevna od 18 do 23 stepena. U našem gradu najviša dnevna temperatura 20 stepeni. Pogledajmo još jednom vesti koje su obeležile dan. Raspisan javni poziv za nabavku novih mašina u poljoprivrednim gazdinstvima. Poljoprivredno gazdinstvo Gojkovića iz Donje Vrbave jedno od uspešnijih na području opštine. Prema rečima meteorologa i sutra nas očekuje slično vreme, jutro hladno i maglovito. Pratili ste dan. Ostanite uz program Televizije GM+.